أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazur kaže u prošloj hudbi dok sam govorio u vezi ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo sam neke hadise u vezi Hazreti Abdullaha bin Masuda radijallahu anhu, koji se prenosi od njega i od drugih prenosioca. Danas ću da spomenem još hadisa u vezi njega koje nisam prošle hudbe stigao. Neki stariji ashabi su govorili o Hazreti Abdullah bin Masudu da je on imao veliki status kad je u pitanju njegova blizina sa uzvišenim Allahom i njegova veza sa njim. Također uz imena Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu i Hazreti Omera radijallahu anhu, ime Abdullaha bin Masuda je često bilo spominjato od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U vezi njega časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je govorio da ga uzmu kao sjajni primjer. I prema drugim hadisima poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je savjetovao da se drže pravog puta i prakse od Hazreti Abdullaha bin Masuda. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao specijalno povjerenje u njega. Hazreti Abdullah bin Masud je imao ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazur kaže, spomenuo sam neke detalje iz njegovog života, kako god ima ih još mnogo i neki su slični jedni drugima, ali su preneseni od različitih ljudi, tako da imaju i drugačiji pogled. Spomenuto je u vezi njega da je zbog toga što je provodio dosta vremena u društvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem postao pobožan, ispravan i bogobojazan. Hazreti Abdullah bin Masud je bio bogobojazan, pobožan i obožavao je Allaha puno. Volio je da obožava Allaha kroz nafila namaze, to jeste dobrovoljne namaze, dodatno redovnim namazima i tahadžudu. On bi također klanjao čašt, namaz u periodu između jutra i podne, i postio je dobrovoljni post ponedjeljkom i četvrtkom. Ipak se uvijek brinuo da on ne posti dovoljno. On je govorio da moje tijelo postane slabo zbog tahadžud namaza. Klanjao je vrlo dug tahadžud namaz. Iako neko klanja tahadžud namaz i nafile kako uistinu trebaju da ih klanjaju, onda će da se osjećaju slabo i umorno. Govorio je zbog toga što on daje više pažnje namazima, onda je manje postio dobrovoljnog posta. Jednom je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslije kratkog govora naredio Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu da im da neke savjete. I tako je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu im se obratio kratko.
Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao Omera radijallahu anhu da uradi isto. Hazreti Omer radijallahu anhu se obratio još kraće nego Ebu Bekr radijallahu anhu. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao još jednu osobu da se obrati. I ta je osoba počela da daje dugačak govor. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga upitao da sjedne. Poslije njega časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao Abdullaha bin Masuda da drži govor. Hazreti Abdullah bin Masud je prvo se zahvalio uzvišenom Allahu i onda je rekao: O ljudi, Allah je naš gospodar, Kur'an je naš vodič, Allahova kuća je naša kibla, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je naš poslanik. Prema drugom hadisu kaže da je rekao: mi smo zadovoljni da je Allah naš gospodar, Islam naša vjera i ja želim vama svima što Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem vam želi. Poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Abdullah bin Masud je rekao istinu i ja želim za svoj umet šta i Ibni Masud želi. Kad je Hazreti Ali odselio u Kufu, Hazreti Abdullah je prije živio tu i bio je spomenut na jednom skupu. Ljudi su ga hvalili i rekli: o Emirul Mu'minin, vođo vjernika, nismo vidjeli boljeg od Abdullaha bin Masuda što se tiče odličnog morala, učenja i ljubaznosti i nikoga ko je bogobojazniji od njega. I tako da ih testira, Hazreti Ali radijallahu anhu se obratio svima i rekao: ja se kunem uzvišenim Allahom i pitam vas sviju, da li vi o ovome govorite meni sa čistim srcem? Svi su govorili da. Onda je Hazreti Ali radijallahu anhu rekao: o Allah, budi svjedok ovoga. Tako mi Allaha, ja također imam isto mišljenje o Hazreti Abdullah bin Masudu. U stvari ja imam još bolje mišljenje o njemu. Hazreti Abdullah bin Masud je ispunio bratstvo i prava bratstva koje je uspostavio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem između njega i Hazreti Zubair bin Awam na najbolji način. Imao je veliko povjerenje u njega i dao mu je sve svoje financije da upravlja s njima. Drugim riječima, sve što je ostavio iza sebe dao je na povjerenje svom bratu i njegovom sinu Abdullahu bin Zubeiru. I da njihove odluke budu zadnje što se tiče njegovih financija i moraju se poštovati. Ebu Wales spominje da je Hazreti Abdullah bin Masud jednom vidio da je jedna osoba svezala svoju odjeću oko struka na način da je dostizala ispod njegovih članaka. On mu je rekao da digne svoju odjeću iznad članaka. Kako god ta osoba mu je odgovorila da bi i on trebao da digne svoju odjeću iznad svojih članaka. Na to je Hazreti Abdullah bin Masud odgovorio: ja nisam kao ti, moji članci su tanki i ja sam mršav. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo u vezi ovoga, naoružio je tu osobu i rekao da nije trebao tako da odgovara Abdullahu bin Masudu. Moguće je da je ta osoba bila arogantna, jer je bila tradicija tog vremena da se nose na taj način i ta osoba nije ni obratila pažnju koliko pobožan i pažljiv je bio Hazreti Abdullah bin Masud i odgovorio mu je na taj način. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu čuo u vezi ovoga, strogo je naružio tu osobu. U vezi poslušnost prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Halifatul Mesih II kaže da vidimo iz jednog slučaja koji nalazimo u hadisu
i možemo da vidimo njegovu poslušnost prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Osoba može da čuje ovo i da misli da je ovo djetinjasto, ali kao što sam spomenuo, Halifatul Mesih II govori da je njegov napredak bio u tome čim je čuo nešto od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odmah je izvršavao to. Hazreti Halifatul Mesih II radijallahu anhu kaže u jednom hadisu je spomenuto da je jednom Hazreti Abdullah bin Masud hodao prema sastanku gdje je prisustvovao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Još je bio napolju na putu kad je čuo riječ časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ljudi sjednu. Izgleda da je bilo puno ljudi i da su stajali sa strane gdje ih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao da sjednu. Hazreti Abdullah bin Masud još nije bio stigao na sastanak, ali čim je čuo glas časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok je još stajao na putu kraj džamije, sjeo je i sjedeći se micao prema džamiji, slično kao kad dijete puže. Kad ga je osoba koja nije razumjela kako nacije mogu da budu uspješne sa ovakvim ponašanjem vidio, Hazreti Abdullah da puže na ovakav način, kritikovao ga je i upitao ga kakva je to glupost što radi on. Ova osoba je smatrala da je ovo glupost što on radi ali on bio totalno neinformisan. Da bi nacija uspjela, potrebno je totalna poslušnost. On mu je rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio ljudima koji su stajali sa strane da sjednu. Kako god, ti stojiš još na putu i pužeš do džamije. Trebao si ući u džamiju pa onda sjesti. Koja je poenta pa si sjeo na putu? Hazreti Abdullah bin Masud je rekao: uistinu to što si rekao možda je istina. Čuo sam naređenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kad bi umro prije nego što stignem do džamije, ne bi želio da me smrt zadesi u neposlušnosti, pa bar to bio jedan mali aspekt prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Hazur kaže, ovo je bila neviđena poslušnost i duh kojim su pratili sve što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naređivao. I tako Hazreti Abdullah bin Masud je rekao da je čuo ovo naređenje i zabrinuo se. Da je umro u tom trenutku, ovo bi bilo dodato u njegova djela, da nije poslušao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i zbog ovoga on je rekao toj osobi da nije smatrao u redu da nastavi da hoda i da sjedne kad uđe u džamiju. On kaže, mislio je kako život je iznenađujući i da li će stići do džamije ili ne. Zbog toga sam sjeo da bi ispunio i ovo poslanikovo sallallahu alejhi ve sellem naređenje. Ovi ljudi su išli do najmanjih detalja. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše, postoji još jedan slučaj u vezi istog ashaba Hazreti Abdullaha bin Masuda. U toku hilafeta Osmana radijallahu anhu on je klanjao 4 rekata u toku dana hadža. Hazreti Osman radijallahu anhu je otputovao na hadž i on je klanjao 4 rekata u toku namaza. Ali kad bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao na hadž, klanjao bi 2 rekata, jer osoba ako je na putu bi trebala da klanja 2 rekata farza. Poslije ovoga kad je Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu išao na hadž, u toku njegovog hilafeta on je također klanjao 2 rekata farza u namazima. I isto tako Hazreti Omer radijallahu anhu išao na hadž, isto bi klanjao 2 rekata. Što znači kad bi god putovali, klanjali bi namaz putnika. Pošto je Hazreti Osman radijallahu anhu klanjao 4 rekata farza,
ovo je stvorilo neki nemir među ljudima u to vrijeme. Rekli su da je Hazreti Osman promijenio tradiciju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda su ljudi otišli da pitaju Hazreti Osmana radijallahu anhu zašto je klanjao 4 rekata farza. Hazreti Osman radijallahu anhu odgovorio je: ja sam ovo odlučio zbog toga što su mnogi ljudi iz daleka primili islam i počeli su da dolaze na hadž iz tih dalekih mjesta. Mnogi od njih nisu svjesni i upućeni u vezi islama, kao što su ljudi prije bili. Oni sad posmatraju našu praksu i gledaju šta mi stariji muslimani radimo i oni oponašaju šta mi radimo. I oni kažu ovo je islamski, radite, pošto ovi ljudi dođu na vrlo kratko vrijeme u Medinu i ne vide kako mi klanjamo svakodnevno. Mislio sam ako me vide da klanjam samo 2 rekata farza u toku hadža i ako me vide da skraćujem molitve, kad se vrate svojim gradovima i ako kažu da su vidjeli halifu da klanja 2 rekata i da kažu da je islamski da nastave da klanjaju 2 rekata, oni ovo urade, onda će napraviti neslaganje u islamu i ljudi će biti odvedeni sa pravog puta, jer neće znati da se samo 2 rekata klanjaju ako osoba putuje. Ovo je bila odluka Hazreti Osmana radijallahu anhu prema njegovom razumijevanju u to vrijeme. I rekao je: zbog ovoga ja sam smatrao ispravnim da klanjam 4 rekata, tako da ljudi ne bi zaboravili da 4 rekata su obavezna u redovnim namazima. To da li je dozvoljeno ili nije, Hazreti Osman radijallahu anhu je nastavio dalje i rekao: ja sam oženio se ovdje iz Mekke i ovo je grad moje ženi, a i moj rodni grad. Sva ženina rodbina živjela je u Mekki. I radi ovog razloga ja sebe ne smatram da putujem. I zbog toga klanjao sam 4 farza. I ovo je bio njegov dokaz zašto je odlučio da ne klanja putnički namaz. Hazreti Osman radijallahu anhu je objasnio da najveći razlog iza ovoga je bilo da ljudi ne bi otišli i praktikovali pogrešno islam. Uistinu, njegov odgovor je bio potpun i pun mudrosti. I kad su ashabi ovo čuli, većina njih je razumjela, ali neki nisu i ostali su tihi. Ali bili su neki drugi koji su željeli da naprave problem i rekli su da je Hazreti Osman postupio suprotno praksi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i neki od njih su otišli kod Abdullaha bin Masuda i rekli: zar ti nisi vidio šta se je desilo danas? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se ponašao na jedan način, a danas Hazreti Osman je totalno drugačije postupio. Također su spomenuli Hazreti Abdullahu bin Masudu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad bi stizao na hadž klanjao 2 rekata, a Hazreti Osman je klanjao 4. Kad je Abdullah bin Masud čuo ovo, on im je odgovorio: mi se ne možemo ponašati na ovaj način. Halifa je to sigurno uradio sa razlogom koji mi još nismo svjesni. Nemojte da stvarate nikakvo neslaganje. On je rekao: ja sam klanjao 4 rekata iza Hazreti Osmana radijallahu anhu, ali odmah poslije namaza sam digao ruke i pomolio se uzvišenom Allahu i molio sam: o Allahu, molim te prihvati 2 rekata iz moje molitve kao što sam ih klanjao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Nema potrebe da prihvataš ostala 2 rekata. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu govori kako je prelijepa ljubav i odanost Hazreti Abdullaha bin Masuda,
da je klanjao 4 rekata, ali nije želio višu nagradu od 2 rekata koja je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao. I on se je molio Allahu da Allah primi samo 2 rekata, a ne 4. Oni koji su klanjali 4 rekata zato što su bili poslušni halifi tog vremena, dobili su nagradu za namaz i za njihovu poslušnost. Kako god, Abdullah bin Masud je poslušao i klanjao je za halifom, ali je također molio Allaha da ne želi da bude veća nagrada od one koju ju je dobio kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao sa njim. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu dalje piše da je Abdullah bin Masud pokazao izvanrednu poslušnost hilafetu. On nije znao zašto je Hazreti Osman radijallahu anhu klanjao 4 rekata, iako njegov razlog koji je dao bio je prihvaćen od mnogih. Kad ode u grad odakle je njegova supruga, da on to ne smatra da je putovanje. Kad ide u kuću svog sina, ne smatra to putovanjem. Kad posjećuje roditelje, ne smatra to putovanjem. Način na koji je on postupio je bio tačan. Njegova pažnja da ljudima koji dolaze iz daleka ne bude pokazan pogrešan primjer praktikovanja i da progres islama ne doživi smetnju, je bila vrlo pobožna odluka Hazreti Osmana radijallahu anhu. Ovo je radi njegove bogobojaznosti da je donio ovakvu odluku. A Hazreti Abdullah bin Masud nije ni znao šta je bio razlog njegove odluke da klanja 4 rekata, ali on nije prekinuo svoju molitvu poslije 2. rekata, već je poslije namaza molio Allaha. I ovo nam pokazuje stepen njegovog poštovanja i ljubavi prema praksi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je zašto ashabi, iako su bili nepismeni i često je spomenuto da je samo bilo 7 pismenih ljudi u cijeloj Meki, ali oni su uznapredovali širom svijeta. Kao rezultat njihove poslušnosti prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ovo je položaj koji su oni postigli. Zbog ovoga mi uvijek moramo da se sjetimo ovog primjera. Ovaj primjer ponašanja Abdullaha bin Masuda radijallahu anhu ne samo da pokazujemo ljubav i poslušnost prema časnom poslaniku, već i prema hilafetu. Zbog ovoga je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem hvalio Abdullaha bin Masuda mnogo puta i ovo je kako da se sačuvamo neslaganja i neprijatnosti. Ovaj primjer svaki Ahmedi mora da prati. Jedne prilike Hazreti Omer radijallahu anhu je sreo karavan, ali zbog mraka nije ih mogao da prepozna. U toj grupi je bio Hazreti Abdullah bin Masud. Hazreti Omer radijallahu anhu je poslao nekoga da pita odakle je grupa stigla. Kad je upitao, Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio Feđul Amik, što znači iz daleka. Onda je upitao gdje oni putuju. On je odgovorio u Bejtul Atik, drevnu kuću, to jeste Kabu. Hazreti Omer radijallahu anhu je pitao da li je jedan od vas učenjak i naredio je nekome da ih pita koji ajet u časnom Kur'anu je najuzvišeniji. Kad je Hazreti Omer radijallahu anhu to pitao, Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio, to je ajetul Kursija. Allah je, nema Boga osim njega, vječno živi, samo uzdržavani, sve održavajući. Ne obuzima ga drijemež niti san. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda upitao koji je ajet najsadržljiviji u časnom Kur'anu. Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio, zaista Allah naređuje pravednost i dobročinstvo i da dajete kao što dajete bližnjim svojima
Sura 16, ajete 91. Hazreti Omer radijallahu anhu je onda rekao da ih pitaju koji je ajet sve obuhvatajući u časnom Kur'anu. Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio: tog dana ljudi će izlaziti u podijeljenim grupama da im budu pokazana djela njihova. Pa kogod bude uradio i trun dobra, vidjet će ga. A kogod bude uradio i trun zla, vidjet će ga. Sura 99, ajet 7 do 9. Onda je upitao koji ajet iz časnog Kur'ana utiče na nekoga da ima trepir od njega. Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio: odluka neće biti po vašim željama, niti željama sljedbenika knjige. Kod čini zlo, bit će kažnjen za to i on za sebe neće naći prijatelja ili pomagača mimo Allaha. Sura 4, ajet 124. Hazreti Omer radijallahu anhu je postavio pitanje koji ajet iz časnog Kur'ana najviše obećava. Hazreti Abdullah bin Masud je odgovorio: ti reci, o robovi moji koji ste činili nepravdu svojim dušama, ne gubite nadu u Allahovu milost, zaista Allah oprašta sve grijehe. Doista Allah najviše prašta i milostiv je. Sura 39, ajet 54. Kad je čuo sve ovo, Hazreti Omer radijallahu anhu je onda rekao: upitajte ih da li je među njima Abdullah bin Masud. Grupa je odgovorila: jeste, on je sa nama. Poslije kad je čuo sve odgovore, Hazreti Omer radijallahu anhu je znao da bi samo Abdullah bin Masud mogao da ima ovoliko znanje. Hazreti Abdullah bin Masud prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na dan bitke na Bedru rekao: šta vi savjetujete u vezi ovih zatvorenika? Hazreti Abu Bekr radijallahu anhu je rekao: o Allahov poslaniče, oni su tvoji ljudi i tvoja familija. Ostavi ih žive i dani im vremena, možda će im Allah dati da se pokaju. Onda je Hazreti Omer radijallahu anhu rekao: o Allahov poslaniče, istjerali su te i ne vjeruju u tebi, dovedi ih i osjeci im njihove glave. Onda je Abdullah bin Ravaha rekao: o Allahov poslaniče, nađi veliku džunglu i ostavi ih u njoj. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je saslušao njihove savjete, ali nije odlučio ništa i vratio se u svoj kamp. Hazreti Abdullah bin Masud kaže da su ljudi počeli da razgovaraju čiji savjet će da uzme. Malo kasnije časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izašao iz svog kampa i rekao: uzvišeni Allah pravi srca nekih ljudi vrlo mehkim, a srca od nekih vrlo tvrdim od kamena. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao: o Ebu Bekre, ti si sličan Hazreti Ibrahimu alejhi salamu koji je rekao: kogod slijedi mene, sigurno je moj, a kome god odbije, Allah je onaj koji najviše prašta i milostiv. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također rekao Hazreti Ebu Bekru da je sličan Hazreti Isa alejhi salamu koji je rekao: ako ih gospodar kazni, oni su njegove sluge, a ako im oprosti, on je uistinu svemogući i mudri. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao Hazreti Omeru radijallahu anhu: ti si sličan Hazreti Nuhu alejhi salamu koji je rekao: moj gospodaru ne ostavlja ni jednog nevjernika na zemlji. Poslanik je onda dodao: o Omere, sličan si i Musa alejhi salamu koji je rekao: gospodaru naš, uništi njihova bogatstva i napadni njihova srca. Oni neće vjerovati dok ne vide tešku kaznu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je onda rekao:
zatvorenicima, da će biti oslobođeni ako plate otkup, a ako ne, onda će im glava biti odsječena. Hazreti Abdullah bin Masud kaže: ja sam rekao, o Allahov poslaniče, izostavi Sahal bin Bajda iz ovoga, jer sam ga čuo da govori lijepo o islamu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je šutao. Hazreti Abdullah bin Masud onda govori da nije nikada se više bojao da će ga kamen udariti s neba nego tog dana, ali na kraju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izostavio Sahal bin Bajda. Hazreti Abdullah bin Masud je mislio da poslanikova sallallahu alejhi ve sellem šutanje je bio znak nezadovoljstva prema njemu. I zbog bogobojaznosti i straha prema Božjoj kazni on se osjećao ovako. Njegov status straha prema Bogu je bio zaprepanjujući i prema praksi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem Hazreti Abdullah bin Masud bi jedino četvrtkom držao vrlo kratke govore. Njegove riječi su bile vrlo moćne i utjecale su na ljude, da je Hazreti Abdullah bin Mirdas rekao kad bi Abdullah bin Masud završio sa svojim govorom, mi smo željeli da on još nastavi da priča. Svaku večer bi uvijek rekao nešto što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, i dok bi im govorio hadis, njegova ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bi bila vidljiva. Njegov student Masru prenosi da im je Abdullah bin Masud jednog dana rekao hadis i kad je stigao do riječi čuo sam časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kaže: njegovo tijelo se počelo da trese, da se moglo vidjeti da i njegova odjeća se trese. Poslije toga, da bi bio pažljiviji, dodao je časni poslanik je koristio ove riječi ili slične riječi i dok bi ovo radio bio bi vrlo pažljiv zbog toga. Jer što je časni poslanik upozorio na to da kogod prenese pogrešan hadis odgovarat će za to. Ovo možemo da potvrdimo iz sljedećeg slučaja. Amar bin Majmun prenosi da sam često posjećivao Hazreti Abdullaha bin Masuda. Jednu čitavu godinu. Bio je vrlo pažljiv kad bi prenosio bilo koji hadis. Jednom kad sam čuo Hazreti Abdullaha bin Masuda da kaže Kala Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem, što znači da časni poslanik je rekao, postao je uznemiren i znoj ga je oblio. Kad bi god to rekao da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto rekao ili rekao slične riječi, on se toliko bojao Allaha da bi govorio: nek ne budem oživljen poslije smrti, da budem odgovoran za ove riječi. Hazreti Abdullah prenosi jednom je Hazreti Abdullah bin Masud se osjećao bolestan i bio je puno zabrinut. Rekli smo mu: nikad te prije nismo vidjeli ovako zabrinutog u toku bolesti. On je odgovorio da se razbolio iznenada i ne osjeća se spremnim da se suoči sa životom poslije smrti i da ga je to zabrinjavalo. Kad je govorio o svojoj smrti, rekao je: taj dan neće biti lahak za mene. Moja želja nije da budem oživljen poslije smrti. Onda je prenosio od Ibni Masud da je napisao u ime Allaha milostivog samilosnog, to jest Bismillahirrahmanirrahim, u svom testamentu. Na današnjici ovo je vrlo često da se piše Bismillahirrahmanirrahim kad god započinjemo neki dokument. Kako god da je Ibni Masud ovo spomenuo, možemo da vidimo da Abdullah bin Masud uistinu je razumio ove riječi u potpunosti i koristio ih u njegovom testamentu. On je kompletno razumio Božje atribute u Bismillah, da je Allah svemogući i milostivi i ovo je bio razlog
da ovaj dokument započne ovim riječima. Bio je svjestan da ako bi bilo šta u njegovom testamentu bilo pogrešno, da ga svemogući i milostivi Allah će zaštititi. Uz Allahov blagoslov Hazreti Abdullah bin Masud je postao vrlo istaknut, da u zadnjoj godini svog života odbio je da prima mjesečnu platu. Njegove financije su iznosile 95.000 dirhama. On je napisao u svom testamentu da njegovi ćefini budu vrlo jednostavni i da njihova cijena bude 200 dirhama. I poslije njegove smrti da bude ukopat pokraj Hazreti Usman bin Mauzun. Hazreti Osman radijallahu anhu je klanjao njegovu dženazu i bio je ukopan u Džennetul Baki na večer. Postoji drugi hadis koji govori poslije dženaze Hazreti Abdullaha bin Masuda. Osoba koja prenosi ovaj hadis kaže: sutra dan sam prolazio kraj njegovog mezara, voda je bila posuta po mezaru. Ovo pokazuje koliko poštovanja su ljudi imali za njega. Oni su došli u toku noći i posuli vodu po njegovom mezaru. Abul Ahvaz prenosi da poslije smrti Hazreti Abdullaha bin Masuda bio sam sa Hazreti Abu Musa i Abu Masud. Oni su rekli: da li je Abdullah bin Masud ostavio ikoga sličnom sebi? Onda su odgovorili: sad niko između nas nije kao on. Možda kad mi umremo neko kao on će da se rodi. Hazreti Amin bin Haram prenosi: prisustvovao sam mnogim skupovima ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god nisam vidio nikoga ko je ne zainteresovan ovim svijetom i više zabrinut u vezi sudnjeg dana od Abdullaha bin Masuda. Hazur kaže: drugi ashab kojeg ću spomenuti danas je Hazreti Kudama bin Mazun. On je bio brat od Hazreti Usmana bin Mazun i bio je suprug od Hazreti Safije. Ona je bila sestra Hazreti Omera radijallahu anhu. Hazreti Kudama bin Mazun je imao više brakova. Jedna od supruga se zvala Hind bint Walid, koja je rodila Umara i Fatimu. Druga supruga se zvala Fatima bint Ebu Sufjan, koja je rodila Ajšu. Onda supruga po imenu Umi Wald, koja je rodila Hafsa, i Hazreti Sufija bin Hitab, koja je rodila Hazreti Ramla. Imao je 19 godina kad je prihvatio islam, znači bio je vrlo mlad, i poslije je njegova cijela porodica otišla iz Mekke i preselili su se u Medinu, ostavljajući svu svoju imovinu. U Medini njegovu porodicu je ugostio Abdullah bin Salma Uđlani. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio iz Mekke u Medinu, on je odredio stalni boravak za Hazreti Kudama i njegovog brata, jer im je dodijelio dio zemljišta. Hazreti Kudama je bio jedan od prvih muslimana koji je učestvovao u preseljenju u Abesiniju i Medinu. Učestvovao je u bitci na Bedru, Uhudu i svim ostalim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kad je Hazreti Usman bin Mazun preminuo, iza sebe je ostavio jednu kćerku u vezi koje je starateljstvo ostavio svom bratu Hazreti Kudama. Hazreti Abdullah bin Amir prenosi: obadvojica Hazreti Usman bin Hazun i Hazreti Kudama su bili moje dajđe. Posjetio sam Hazreti Kudama i tražio sam da se oženim sa kćerkom od Hazreti Usman bin Mazuna. I on se je složio za ovaj brak. Onda je Mugira bin Šaba posjetio majku ove djevojke i također je brak bio ponuđen za njenu kćerku i još neki financijski dobitak. Majka je pristala, a i kćerka se složila sa majkom. Ovo je bilo predstavljeno časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i onda je on pozvao Hazreti Kudama. Hazreti Kudama je rekao: o Božji poslaniče, ova djevojka je kćerka mog brata i ja ću joj naći najbolju priliku da se uda.
Onda je rekao, ja sam se složio sa prvim prijedlogom jer mislim da je bolji za nju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ova djevojka je siroče, ona će da se uda za onoga koga ona želi. Ona nema oca i ako si ti prihvatio njenu odobrenje se mora tražiti. Ona će da prihvati koga hoće, od dvojice koji su je prosili. Ovo je bila odluka časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj koji prenosi je bio rođak od te djevojke i zaprosio je, ali umjesto njega njen brak je bio sa Mugira i prosjedba je bila prihvaćena, koju je djevojka i njena majka prihvatile. I ovako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uspostavio izbor za žene i podučio muslimane da dobro paze siročad. On se je potrudio da njoj ništa ne bude uskraćeno zbog toga što nije imala svog oca. Zato kad se radi o prosjedbi, odluka djevojke treba da se uvaži. Hazreti Hudama je preminuo u 36. godini poslije hidžre u 68. godini života. Da nam uzvišeni Allah omogući da idemo stopama ovih ljudi koji su imali duboko znanje u vezi vjere, kroz njihovu lojalnost i vjerodostojnost pokazali su veliki stepen ljubavi prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i da nas sačuva da budemo dio bilo kakvog nereda. Poslije džuma namaza ja ću klanjati 2 dženaze u odsustvu. Prva je za gospođu Amtul Hafiz Bati, suprugu gospodina Muhammeda Bati iz Karačija. Ona je služila kao predsjednica leđene organizacije za žene u distriktu Karači dugo vrijeme. Preminuo je 27. septembra u 93. godini života. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Njen otac je bio doktor Gulam Ali, on je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Njen otac je bio doktor u armiji, živjeli su u nekoliko gradova. Gdje god su živjeli, on se je pobrinuo da njihov život bude ispunjen vjerom. Ovo je bilo stanje svih ashaba, nije bilo važno gdje su boravili, učinili bi da svoju okolinu pretvore u duhovnu atmosferu i žive na lijep islamski način. Poslije nekoliko mjeseci mnogi ljudi su postajali Ahmedi zbog njegovog tablika, širenja vjere. On bi uspostavljao džemat i njegova kuća bi služila kao centar za okupljanje. Na ovakav način uspostavio je nekoliko džemata. Njegova želja je bila da njegova porodica doživi duhovne ljepote Kadijana, tako da se njegova porodica na kraju odselila u Kadijan. Majka od Amtul Hafiz sahibe je također dala svoj život u službi vjere. Od 1936. Amtul Hafiz sahiba je provela svoj život u Kadijanu. Tu je završila školu i uvijek je prisustvovala Darsul Kur'an predavanjima od Hazreti Muslima Mauda radijallahu anhu. Od kako se može sjetiti, uvijek je služila u džamatu. U vezi njenog braka postoji događaj koji Hazreti Muslim Maud piše da je imao viziju da je majka od djevojke mu poslala pismo po toj djevojci, da pita u vezi bračne ponude koja je došla i također je spomenula ime prosioca. Poslije ove vizije ista stvar se dogodila. Djevojka mu je došla, donijela je pismo i bilo je u vezi bračne ponude, tako da je Muslim Maud odobrio da se sklopi njen brak i rekao je tačno šta sam vidio u svojoj viziji, sad se je dogodilo. Poslije njenog braka 1948. godine živjela je u Karačiju i tu je vrijedno i uporno služila ležnoj majli i nastavila je školovanje i završila je magistrat u arapskom jeziku 1972. godine kao prva u klasi. 1975. njen muž je otputovao u Afriku radi posla i ona bi s vremena na vrijeme putovala u Afriku. Služila je kao nacionalna predsjednica za
Liberija. Zbog civilnog rata napustili su Liberiju i vratili su se u Karači. Ubrojana je u 5000 mudžahidin za Tehrike Džadid. 1991. godine izabrana je za podpredsjednicu za edukaciju u distriktu. Dobila je mnoge nagrade za uspješnu službu u zajednici. Od 1997. do 2018. je služila kao nacionalna sadr leđna Karači, organizovala je mnoge skupove i sastanke, pomagala je svima, 70 godina je služila u džematu. Amtul Nur sahiba, koja je trenutno predsjednica leđna Karači, je rekla u vezi nje da je 70 godina služila u džematu sa osmijehom, prelijepim ponašanjem prema svima. Bila je uvijek na vrijeme i svaku dužnost koja joj je bila data zapisivala je u svoj dnevnik, kalendar, da ne bi zaboravila. I odmah je odgovarala na sve instrukcije koje su dolazile iz džemata. I druge urede je zvala koji su bili zaduženi da odmah se to izvršava. Ne bi čekala da se ured otvori pa onda da javi, odmah bi javila naređenje svim koji su bili zaduženi za to. I uvijek je pokazivala kompletnu poslušnost hilafetu. Amtul Bari Nasir sahiba također kaže da je uvijek na najbolji način izvršavala sve dužnosti i oni koji su bili pod njenom upravom se ne bi osjećali da im ona to sa visine naređuje, već je sve sa ljubavlju postizala i drugi se nisu nikad osjetili neravnopravni. U toku 10 godina kao predsjednica Karačija 50 knjiga je isprintano i od obećanog Mesija alejhi salama perzijska poezija knjiga je također isprintana. Bila je vrlo strpljiva i vjerujem da je jedna od najboljih njenih osobina bila njena strpljivost. Imala je veliku mudrost i način da pomaže sa porodičnim problemima. Uvijek je saslušala oba dvije strane i onda bi donosila odluku, ali je uvijek nastojala da sačuva zajednicu brakova i porodice. Hazur kaže, na današnjici ovi problemi se povećavaju u našem džematu. Da dragi Allah uputi oba dvije strane da riješe probleme i da podari svim koji imaju dužnost u džematu da uvijek pomognu ovim ljudima da se pomire i riješe svoje probleme. Njena snaha piše da je ona se ponašala prema svim snahama kao prema kćerkama i mogli smo da odemo kod nje i da je pitamo u vezi bilo čega bez dvoumljenja. Njena generalna sekretarica također piše, ona se uvijek ponašala ravnopravno prema svima nama. Njena snaha dalje piše da je uvijek davala punu pažnju za čitanje Kur'ana i podučila je svu unučad da čitaju u Kur'anu i učila ih je vjeronauci. Ponašala se lijepo prema radnicima u kući i siromašnim. I ako bi neko od radnika preminuo, brinula bi se o njihovim porodicama. Da joj uzvišeni Allah podari njegov oprost i milost i da joj poveća status i da omogući njenim potomcima da nastave u njenim stopama. Amin. Druga dženaza je od gospodina Adnan Vanderbroek, koji je služio kao nacionalni sekretar Amuri i Kardža, vanjske afere. Preminuo je 29. septembra. Inna lillahi ve inna ilejhi rađiun. Zaista smo Allahovi i njemu se vraćamo. Njegov otac je gospodin Rizvan Vanderbroek, koji je bio prvi Ahmedi musliman u belgijskom džematu, koji je prihvatio Ahmedijat u 60. Gospodin Adnan nije primio Ahmedijat radi svog oca, već je sam za sebe istraživao i onda je poslije 1994. primio Ahmedijat. Kad je prihvatio Ahmedijat, bio je vrlo aktivan u tabliku, širenju vjere. 1998. godine imali su skup. Halifatul Mesih IV. Rahmullah je prisustvovao.
Govoreći o njemu, rekao je gostima: ja imam takvog prevodioca koji može da prevodi sa engleskog na francuski i holandski jezik. I uz pomoć uzvišenog Allaha puno je pomogao u ovim danima. Dr. Idris, koji je nacionalni predsjednik Belgije, je rekao: on je bolovao od raka. I kad je njegovo zdravlje se popravilo, počeo je opet da dolazi u centar. I govorio je: ovo je blagoslov Allaha da se moje zdravlje popravilo. Mnogi pacijenti koji su bolovali od iste bolesti su davno preminuli. Od početka bio je član vanjskih poslova u džematu i poslije 2016. postavio sam ga za nacionalnog sekretara vanjskih afera. On je ovo radio vrlo dobro. Predstavio je džemat na vladinom nivou. Išao je sa mnom u urede vlade i radio je administrativne poslove i kad je bio bolestan, čak kad je bio u bolnici. Bio je dio prevodilačkog tima i preveo je mnoge knjige na holandski. Također je radio zadnji pregled prevoda hudbi. Slično, on je pregledao sve što je trebalo da se objavi izvan džemata. Amir Sahib piše: u toku mnogih mojih putovanja govorio je da je njegova bolest se pokazala da bude blagoslov za njega, jer u toku tog vremena imao je vremena da čita mnoge knjige obećanog Mesija alejhiselama i drugu literaturu iz džemata. I tako njegova vjera je još više se povećala. U toku njegove bolesti je bio zadovoljan Božjom voljom i savjetovao je svog starijeg brata da se posveti više vjeri i služenju džemata od ovosvjetskih poslova. Amir Sahib također piše da mi je govorio da njegov brat bi bio vrlo dobar za vanjske afere i da mu trebam dati neke dužnosti. Njegova majka kaže da je Ahmedija došao u njegovu familiju preko njegovog oca Rizvan Sahiba, koji je živio u Iraku 7 godina i imao je priliku da pročita Kur'an i primio je islam. Kad je došao u Holandiju, upoznao je imama Bašira. I kao rezultat druženja sa njim primio je Ahmedijat. Jednom je upoznao halifetul Mesih IV. Rahimullah u Belgiji i pitao je halifu da se moli da ostane istrajan. Ona također kaže da njegov otac nije mario za ovim svijetom, a ni moj sin Adnan također nije mario za ovim svijetom i koračao je stopama njegovog oca. Klanjao je redovno i služio džemat i bio je lojalan instituciji hilafeta. Slušao je hudbe svakog petka i onda bi rekao svojoj djeci da preslušaju hudbe. Imao je jaku vezu s hilafetom. Hazur kaže da uzvišeni Allah uzdigne status i podari mu njegov oprost i milost, da Allah podari džematu mnogo osoba poput njega. On ostavlja iza sebe suprugu, sina i kćerku. Da svemogući Allah im omogući da se učvrste u vjeri i da im poveća jačinu vjere, da im omogući da nastave u stopama svog oca. Amin. और ईमान में मजबूती दे और अपने बाप के नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر